Pratite dnevnik televizije 3M, 25. oktobra. Danas je još jedan sunčani dan, koji ratari mogu da iskoriste za rad u polju. Meteorolozi od sutra najavljuju pogoršanje vremenskih prilika. Dnevnik nastavljamo agencijskom ponudom vesti, gde izdvajamo sljedeće. Konkurs za dodelu bespovratnih sredstava za unapređenje energetske efikasnosti. Ministarstvo rudarstva i energetike raspisalo je danas javni poziv za dodelu bespovratnih sredstava iz budžetskog fonda za unapređenje energetske efikasnosti i globalnog fonda za životnu sredinu radi finansiranja projekata u oblasti efikasnog korišćenja energije u 2016. godini u jedinicama lokalne samouprave. U pozivu je navedeno da su neki od kriterijuma za izbor projekata smanjenje emisije ugljen dioksida kao i sopstveno učešće u finansiranju projekata. Navedeno je da su ukupne sredstava koje se isplaćuju u okviru javnog poziva iz budžeta Srbije 25 miliona dinara, a iz sredstava Globalnog fonda za životnu sredinu 500.000 dolara. Cilj projekta je unapređenje energetske i troškovne efikasnosti u objektima od javnog značaja koje su u nadležnosti jedinica lokalne samouprave. Druga agencijska vest je iz oblasti ekonomije. Elektronski novac, koje su alternative nakon ukidanja gotovine? Nakon što je Nemačka u februaru 2016. godine objavila da se gornja granica gotovinskih transakcija smanjuje na 5.000 evra, postalo jasno da je na delu postepen prelazak na elektronska plaćanja. To će za krajnji cilj imati potpuno ukidanje gotovog i uvođenje elektronskog novca, kao i da su nacionalne ekonomije i monetarna unija svesne svih negativnih posljedica i opasnosti koje će takva odluka proizvesti. Iako će program ukidanja gotovine biti međunarodni, on neće delovati globalno u svakom monetarnom sistemu istovremeno, već samo u pojedinim državama, što će na kraju dovesti do prilivanja jedne količine kapitala koja se nalazi u gotovom novcu u valute država koje ga nisu ili ne nameravaju u skorije vrijeme ukinuti, što će dovesti do kursnih razlika i novih valutnih nestabilnosti, odnosno jačanja pojedinih valuta. Nastavljamo sa ostalim informacijama. Dinar je danas zadržao približno istu vrednost prema evru kao juče, a zvanični srednji kurs je 123,20 dinara za 1 euro, objavila je Narodna banka Srbije. Danas beležimo još jedno saopštenje iz valjevskog MUP-a. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Valjevu pojačat će kontrolu saobraćaja uz pomoć sistema za automatsku detekciju prekršaja, koji se od 1. novembra realizuje na još 3 lokacije u saradnji sa lokalnom samoupravom. Pored snimanja i detektovanja saobraćajnih prekršaja u raskrsnici Karađorđeve i Sinđelićeve ulice, koja je počela 20. novembra 2014. godine, video nadzor će biti postavljen u ulici Vladike Nikolaja, u neposrednoj blizini preduzeća Publik, ulici Vojvode Mišić, u neposrednoj blizini trgovinskog objekta Sezam i u ulici Majora Ilića kod parka Pećina. Ovim sistemom će se primarno detektovati prekršaj prekoračenja dozvoljene brzine kretanja vozila, ali i drugi prekršaj koje čine vozači. Napominjemo da je ograničenje brzine kretanja u ulici Vladike Nikolaja iz smera Divci ka Valjevu, na mestu gde je postavljen jedan od sistema i kamera, 60 km na sat. Po postavljenom saobraćajnom znaku ograničenja brzine kretanja, a da je na preostale dve lokacije na kojima će se snimati prekršaj nedozvoljene brzine kretanja, brzina ograničena saobraćajnim znakom za naselje iznosi 50 km na sat. Sport. Klupski košarkaši večeras dočekuju košarkaški klub Šabac u vanrednom kolu prve regionalne lige Grupa Zapad u 20 časova u sportskoj hali. Očekuje se nastavak relativno povoljne biometeorološke situacije za većinu hronično bolelih i osjetljivih osoba. Oprez se i dalje savjetuje kardiovaskularnim bolesnicima. Glavobolja i promenljivo raspoloženje mogu biti meteoropatske reakcije. Vreme danas pretežno sunčano sa maksimalnom dnevnom temperaturom od 22 stepena Celzijusa. Informacijom o vremenu završavamo današnji dnevnik televizije 3M, u čijoj realizaciji su učestvovali novinar Jasmina Miletić, snimatelj Milutin Rafailović i urednik Milica Marković. U zdravlju se gledali.